finala KUP-a BiH. Dobrodošli svi na naš stadion dr. Milan Jeriš u Modriči, na kojem molimo da se pridržavate pravila ponašanja na stadionu. Rinski 0-4. U Banovićima budućnost Željetića 1-2. U Hrastnici Famos široki prijek 0-3. Čelik Sarajevo i ovdje kod nas Alfa Modriča Tuzla City. Juče je grupa Borac Banja Luka 1-3. I 95 Alazane Meba. Glavni trener Dragan Jović, pomoćni trener Selver Ahmetović, drugi pomoćni trener Misa Dević, predstavnik kluba Munir Subašić, fizioterapeut Dino Huriš, lekar ekipe Dalila Zilđić. Leonard, broj 19 Mladen Veselinović, broj 21 Bermin Mešinović, broj 24 Petar Mišić, 28 Ante Hrkač, 29 Damir Mehinić, 40 Adrian Mendeš. Srmijatović, neka ekipe, doktor Damir. Stop!
samo da se predaje sam da se da. A? A? To je tu. Pa što? Jesi još taj?